sve domaće, Face TV, BH Telekom, evo imam informaciju da je u ovoj priči i naš Glas. Dakle, domaće firme ulaze u domaći projekat i nama je zadovoljstvo da jesmo u njemu, da unesemo vedrine u domove naših gledalaca, gledalaca Face TV-a, da evo BH Telekom sa svoje strane doprinese da dani ovim našim ljudima budu vedri, ovi proljetni dani da budu ljepši, da ovaj aprilski paket bude paket zadovoljstva za i naše korisnike i za gledalce Face TV-a. Veliko nam je zadovoljstvo što je najveća BH kompanija BH Telekom prepoznala važnost ovog domaćeg projekta i saradnje sa domaćom televizijom i domaćom produkcijom. Jel? Ovakvom saradnjom zaista možemo doprinijeti u promociji bosansko-hercegovačkih brendova koji će činiti ovu malu porodicu, a koje zaista rade za dobrobit Bosne i Hercegovine. Drago mi je da smo zajedno sa Face televizijom ušli u ovaj veliki projekat. Emisija Luz Bun je normalan, jedna je od najgledanije emisija. Ta emisija je kao i je jedan od BH brendova koji je jedna od najgledanijih emisija i u regiji. Sasvim je logično da je Klas kao jedan od vodećih BH proizvođača podržao ovako veliki projekat. Dakle, gledajmo i kupujemo domaće i gradimo BH. Ovo je zaista veliki čin podrške domaće kompanije, domaćoj televiziji, domaćoj produkciji. Siguran sam da će kompanija Klas kroz ovu saradnju uspjeti plasirati na najkvalitetniji način svoje proizvode do krajnjih korisnika, to jest do gledalaca naše televizije, kroz najgledaniji serijal u Bosni i Hercegovini i regionu. Ovdje nije samo riječ o marketingu i o poslu. Face televizija, kao što se ima poznato, daje zaista veliku pažnju i veliku podršku domaćim proizvođačima, kompanijama koje zapošljavaju jako veliki broj naših građana. A kompanija As Grupacija i kompanije Klas i Vispak su zaista po meni jedni veliki heroji naše zemlje. Samim prepoznavanjem bilo kojeg proizvoda domaći koji je naš brend i koji otvara, pokazujemo da cijenimo nas i otvaramo se prema svima ostalima. Evo, vi ste ovako došli u Goražde i da tako kažemo oživjeli Goražde. Pa mi smo bili među prvima koji su se vratili u Goražde i koji su startali sa proizvodnjom u Goraždu. Da li smo ga oživjeli, da li sve, to je ostavljam drugima da odluče i da daju svoj komentar na to. Kako je biti tako uspješna biznismenka u Bosni i Hercegovini? Prvo, morate biti strašno dobar organizator da uspijete da i sve izorganizujete svoj život. Jer moj najveći uspjeh nije biznis. Moj najveći uspjeh je moja porodica jer sam pored toga i majka troje djece.
i ponosno mogu reći razumijevanje koje imam od njih i podsticaj njihov mi daje ovo da mogu da radim što radim, a pored toga i sve ostalo. Znači, moj najveći uspjeh je svakako moja porodica, a onda i firma koja je u istom rangu sa porodicom. Stranci dolaze, stranci odlaze, ali i mi smo bili vani, dosta nas je bilo u dijaspori i svi se vraćamo na svoje. I mislim da moramo krenuti i ojačati našu državu kroz podsticaj, kroz sve, znači kroz jačanje domaće privrede u bilo kom pogledu.